nastavku jutarnjeg programa slijedi rubrika Pregled štampe, a naš gost ovoga jutra je Miloš Perović, građanski aktivista. Miloše, dobro jutro. Andrija, dobro jutro tebi i gledaocima televizije Nikšić i hvala na pozivu. Evo, uvijek si tu da dođeš, ja te pozivamo, tako da smo... Uvijek je zadovoljstvo. Evo, možemo krenuti od dana, ono što aktualno jeste, Crna Gora juče dobila novog predsjednika. Pa evo, možemo i mi odavde iz studija televizije Nikšić da i čestitamo gospodinu Milatoviću za novoizabranoj poziciji predsjednika Crne Gore i da, s druge strane, čestitamo i svim građanima što su nekako doprinijeli da taj proces bude izborni dan, bude potpuno miran, demokratski i da su na taj način poslali jednu poruku da negdje se krećemo ka toj nekoj demokratizaciji društva i da polako ulazimo u neki novi politički život Crne Gore kakav do sada nije bio poznat. Jasno je da nakon 30 godina gospodin Đukanović, nezavisno da li sa pozicije predsjednika ili premijera, više neće obavljati tu funkciju i da partija koju predvodi i na čijem je čelu polako gubi podršku koju je imala tokom ovih 30 godina i jednostavno, kao što sam i rekao, počinju da se stvaraju neki novi političko-društveni procesi i Crna Gora ide ka nekom drugačijem sistemu življenja i djelovanja. Ono što možemo prokomentarisati jeste da je zaista razlika jučerašnje pobjede gospodina Milatovića u odnosu na gospodina Đukanovića bila izuzetno velika, da su negdje građani poslali poruku da žele nove ljude, da žele promjene i poslali su poruku da one teme koje su nekada bile centar političkih poruka u Crnoj Gori, političkih dešavanja od podjela i tema koje nijesu bile vezane za životni standard građana, nijesu aktuelne, već da ono što se tiče ekonomije, samog života i životnog standarda ljudi je nešto što građani će vrednovati u narednom periodu i da su to neke politike koje će pobjeđivati. Nekako je jasno još od 30. augusta 2020. godine da polako imamo promjenu sa tih nekih krajnjih desnih ili lijevih polova, da polako taj neki centar i centar lijevo zauzima primatu na političkoj sceni Crne Gore i da, eto, u narednom periodu nam ostaje da vidimo da li ćemo biti pripremljeni za te narodne parlamentarne izbore koje su, eto, zakazani za 11. jun i da nekako čitavu atmosferu jedne zaista mirne kampanje, jedne drugačije kampanje kako nijesmo navikli u Crnoj Gori, čini mi se, uopšte u njenoj istoriji od kad je višepartijski sistem, da protekne nekako u zaista mirnom tonu i da vjerujem da će se to nekako i prenijeti na parlamentarne izbore koji svakako imaju mnogo veći značaj nego što su imali ovi predsjednički izbori. Da, ali možemo reći da su predsjednički izbori rezultati uvod za parlamentarne izbore. Upravo da tako, pokazuju negdje neku sliku su, potencijalnu. Apsolutno, da pokazuju neku sliku onoga što možemo očekivati na parlamentarnim izborima. Naravno, nije realno očekivati da je ovih 60% gospodina Milatovića, 60% koji bi Pokret Evropa sada imali na parlamentarnim izborima, međutim jasno je da će i ta partija na sljedećim parlamentarnim izborima biti ta koja će nekako biti okosnica i partija koja će, siguran sam, i dati premijera u tom sazivu, jer kako sada stvari stoje i po istraživanjima javnog mijenja i po rezultatima koje smo juče vidjeli, ta partija zaista za sada uživa najveći stepen podrške javnog mijenja. Ostaje da vidimo na koji će način Demokratska partija socijalista nakon ovih dešavanja juče i nakon predsjedničkih izbora i svega onoga što se dešavalo nakon 30. augusta, na koji način i kako reformisati partiju. Sve ono što je bilo riječi o reformisanju partije i nakon 30. augusta, čini se da je bilo nekako i blago i da, kao što vidimo, nije donijelo pravi rezultat. Nekako svi vidimo i da se ta reforma Demokratske partije socijalista
ako gledamo iz njihovog ugla, potrebna je bila uraditi i prije vlade Duška Markovića, prije vlade koja je izgubila parlamentarne izbore 30. augusta i da je taj neki period kada je propušten da se ta partija reformiše u nekom drugom smjeru, da se promijene lica koja su nekako bila vezana za tu partiju, da se osvježe sa mladim ljudima i da na kraju krajeva stranka bude u mnogo boljoj poziciji nego što je sada. Vjerujem da taj stepen podrške koji će oni dalje imati na parlamentarnim izborima narednim neće biti mali, svakako to je partija koja i za sada ima pojedinačno najveću podršku i pojedinačno ima najbolju partijsku infrastrukturu, to je sigurno, međutim njihov koalicioni potencijal je sveden na minimum, tako da je pitanje u nekom narednom nekim narednim izbornim periodima koliko će taj koalicioni potencijal biti moćan, jak ili dovoljan da se u nekom narednom periodu DPS nađe u nekoj izvršnoj vlasti. Ono što je sigurno jeste da i Evropa sad, pogotovo nakon ovih rezultata, i gospodin Milatović imaju jednu veliku odgovornost na sebi, to je sigurno, i oni će morati da razmišljaju dobro o svojoj partijskoj infrastrukturi. Da li mislite da će oni ući u koaliciji sa nekim na ovim narednim parlamentarnim izborima ili imaju dovoljnu jačinu da izađu samostalno? Vjerujem da će izaći samostalno, to je ono što je nekako i bio bi logičan potez nakon svih ovih dešavanja da jednostavno... Ali imaju taj koalicijni kapacitet. Apsolutno, jednostavno da na ovom talasu pobjeda oni nastave da idu sami u smislu jačanja svoje partijske infrastrukture, da i nekako ojačaju svoje biračko tijelo, da ga ujedine i da sa pozicije najjače partije u Crnoj Gori ulaze u pregovore, u tom slučaju odmah je drugačija pozicija naravno i negdje se u tom slučaju oni sve pitaju, slična je pozicija negdje i u Podgorici sada što imaju u formiranju vlasti, tako da je ono što je na njima jeste da nekako pored te odgovornosti koja je sad velika na njih pokušaju da svoju partiju ojačaju, moramo znati da je ipak to partija koja je najmlađa, jedna od najmlađih partija u Crnoj Gori koja sa negdje slabašnom infrastrukturom za sad, sa tek novo formiranim opštinskim odborima, sa svim onim stvarima koje jedna partija u svom početku mora da prođe, treba da konkuriše sada i za mjesto premijera plus mjesto predsjednika. Zbog čega je tolika popularnost? Da li su iskoristili ovaj moment ili... Jednostavno, ono što su uradili tada dva ministra, Milatović i Spajić, i povećanje zarada, što se vezuje za njihovo ime, je sigurno to što je njih, da tako kažemo, kvalifikovalo sportski, da se izrazimo, kvalifikovalo za ovakve rezultate. Također, jednostavno, to su mladi ljudi, neka nova lica, neke svježe biografije, biografije koje nisu uprljane nikakvim aferama iz prošlosti, tako da su negdje građani nakon oslobađanja neke stege od svih onih izbornih manipulacija koje su se dešavale i ono što smo pomenuli, tema koje su bile ranije u izbornim procesima, ciklusima i predizbornim kampanjama, jednostavno negdje su i građani počeli da sazrijevaju demokratski u našoj državi, da gledaju malo drugačijim očima i da biraju zaista neko ko je po rezultatima služio da bude izabran. Također, nadam se i vjerujem da će građani sada mnogo lakše mijenjati vlast u narednom periodu i da će upravo činjenje ili nečinjenje onoga što je obećano i zacrtano biti glavni motiv za smjenu ili ostanak nekog na odgovornim funkcijama i da će eto građani nekako u narednom periodu biti ti koji će više odlučivati i da će cijeniti taj svoj glas i da će svojim glasom zaista moći da promijene i da doprinese u nečemu onome što oni misle da je zaista potrebno da se uradi kako bi Crna Gora krenula u nekakav bolji društveni sistem. Vidjeli smo i poruke gospodina Milatovića od sina, gdje je i najavio da će Crna Gora u narednih 5 godina biti dio Evropske unije, što ohrabruje
da čujemo poruke da je ipak taj glavno spoljnopolitički cilj će ostati glavni i da će ostati u centru njihove politike i da će se naravno prema onome što su i do sada radili ta neka ekonomska pitanja biti u centru njihovih djelovanja i da će biti predsjednik svih građana. Naravno, ostaje i to da ispratimo, da vidimo i da negdje kao odgovorni i savjesni građani sada svjesni svoje uloge u čitavim ovim procesima, izbornom sistemu, to ispratimo i da na kraju kaznimo ili nagradimo za onaj rad koji će biti u nekom narednom periodu. Da, kad vidimo sva ova priča, u stvari ovo je kampanja za parlamentarne izbore. Apsolutno, kampanja za parlamentarne izbore je već počela, to je nešto što je sigurno, možemo vidjeti i aktuelnog premijera gospodina Abazovića koji je nekako svakodnevno u medijima, gdje se svakodnevno nešto i otvara, gdje se nešto gradi, gdje se daju izjave optimizma, izjave koje su sve više i više naginju ka tome da se govori o parlamentarnim izborima i zvanično odmah nakon kraja jeli ove kampanje, vjerujem da će i ostale političke partije i ostaje pojedinci polako početi da ne samo pripremaju, jer vjerujem da je to pripremljeno, već i polako početi da ulaze u tu fazu predizborne kampanje. Negdje opet kažem, volio bih da sva ta predizborna kampanja, koja će sigurno malo biti drugačija nego što je ova zbog samih važnosti parlamentarnih izbora u odnosu na predsjedničke izbore, opet ostaje da vjerujem da će biti na ovom demokratskom nivou gdje nećemo slušati neke teške poruke između pojedinaca i političkih partija i da će zaista građani imati priliku da biraju između dobrih prije svega ekonomskih programa, jer to je nešto što je izuzetno važno za izvršnu vlast. Taj ekonomski moment je ključnu ulogu. Ključnu ulogu igra, naravno, i to je nešto što će sigurno u narednom periodu biti oslonac pogotovo za Pokret Evropu sada i za sve građane, jer su nekako ukapirali da zaista se neke stvari i mogu realizovati i da određene teme koje smo imali ranije nijesu više i ne treba da budu aktuelne, već svi treba da se okrenemo da gledamo u onom smjeru da je negdje da živimo bolje, da je standard drugačiji i da ova država zaista ima perspektivu da u njoj svi živimo lijepo. Koliko je ovaj pomirljivi tonovi imali ulogu na političku svijest Crne Gore, odnosno i na svijest građana? Evo je pomirljive poruke. Mislim, već ste rekli više puta, ali... Pa vidimo da se i politička kultura nekako svih nas, a nadam se i predstavnika političkih partija polako mijenja. Vidjeli smo da je i čitav predizborni program bio nešto drugačiji i malo pomjeren sa televizije i medija na društvene mreže. Mogli smo ipak vidjeti na društvenim mrežama da je ta politička kultura i neki drugi oblici izjašnjavanja nekako i dalje u tim komentarima, na postovima, u statusima i dalje na tom nekom nivou koji bi trebao biti promijenjen i drugačiji i da je zaista su društvene mreže uzele fokus u čitavoj izbornoj i predizbornoj kampanji. Prije svega negdje zbog kratkoće same izborne kampanje kada su ovi predsjednički izbori bili u pitanju, jer koliko se sjećamo možda su ovo i jedni od najkraćih izbornih kampanja kada su izbori u Crnoj Gori u pitanju, jer su trajali manje od mjesec dana, gdje smo imali da je Demokratska partija socijalista posljednja izašla sa svojim kandidatom i negdje ostalo 25 dana za izbornu kampanju, tako da su i te poruke i videospotovi i sve ono što smo imali prilike da vidimo u medijima bili zaista nekako pomirljivi i sa drugačijim tonom, dok se sa druge strane i dalje situacija na društvenim mrežama nekako otela kontroli. Upravo to, za vrijeme izborne tišine, ali ne možemo nikog usuđivati jer ne postoji u tom slučaju zakon koji bi regulisao tačno ono što je može biti ili ne biti napisano na društvenim mrežama i sloboda svih pojedinaca da
da se izjasne na tim mrežama, tako da vjerujem da će u narednom periodu same društvene mreže imati isto ključnu ulogu u izbornim procesima, jer mnogo je mlađih generacija, evo vidimo i starijih koji su dio sistema društvenih mreža i da su zaista poruke koje se pošlju na tim društvenim mrežama sada, za razliku od prethodnih godina, dolaze do zaista širokog dijapazona ljudi sa druge strane i da su te poruke koje su sada, mogu biti i sponzorisane, mogu biti i boostovane i tako dalje, zaista mogu doći do velikog broja ljudi, ne samo u Crnoj Gori, već i u dijaspori i van Crne Gore, tako da neki uređeni sistem i tih kampanja na društvenim mrežama vjerovatno možemo očekivati u nekom narednom periodu, jer, kako kažem, one će biti fokus u tim izbornim procesima. Evo da se osvrnemo i na izlaznost, drugi krug predsjedničkih izbora, veća izlaznost bila nego u prvom krugu. Da li mislite da je to zbog dolaska dijaspore ili velikog broja apstinenata ili je oboje, ili je to podjednako bilo? Pa siguran sam da ima, da je dijaspora učinila svoje da se ta izlaznost poveća, mada sam više siguran da su zaista građani shvatili da je došao i da je bio moment, a evo govorimo tu riječ istorijski, ali stvarno istorijski moment da se malo promijenimo čitav izborni i politički sistem u Crnoj Gori i da nekim novim ljudima damo priliku da sa svojim znanjem, svojom energijom nešto drugačije urade za Crnu Goru i negdje mislim da je taj trenutak i istorijska važnost izbora i mogućnost da se zaista negdje nešto se osjećalo, ajde da tako kažem, u vazduhu da Demokratska partija socijalista i gospodin Đukanović neće moći da ostvare taj broj glasova koji je bio potreban za pobjedu, nekako učinilo svoje da građani se ohrabre i izađu na izbore i da sa svojim glasom odrede i odaberu onoga koji će zaista voditi taj predsjednički sistem u Crnoj Gori u narednim godinama i nekako mislim i da će u narednom periodu ta visoka izlaznost biti trend i da će zbog ovoga što smo pominjali nekako ohrabrivanja građana koji su postali svjesni i hrabriji i građani koji sada znaju da sa svojim glasom i sa jednim zajedničkim djelovanjem mogu mijenjati poredak i da ono što budu ocjenjivali treba da bude na realnim osnovama i da zaista ispratimo sada da i mi, a pored ovoga smo pominjali da gospodin Milatović i njegove kolege moraju biti odgovorni, da mi kao građani sada budemo više odgovorni nego što smo bili i da ispratimo zaista ono njegovo i njihovo činjenje i da na osnovu toga u narednom periodu se opredjeljujemo ko će to biti na ključnim funkcijama u Crnoj Gori, a ne ono kako je bilo do sada, malo drugačije i nekako partijski učaureno, već da sada građani mogu, zaista mogu da sa svojim glasom i da sa svojim nekim odlukama promijene nešto. Miloše, mi kako krenu smo, zaboravili smo i da počitamo naslovnice, evo radi gledalaca ćemo pročitati. Mada smo pokrili ovu temu, eto radi gledalaca opet da ponovim da pročitamo. Kandidat Pokret Evropa Sad sa 60% osvojenih glasova ubjedljivo porazio kandidata DPS-a koji je osvojio 40%. Istorijska pobjeda, Jako Milatović novi predsjednik, napravili smo korak naprijed ka evropskoj, ljepšoj, pravednijoj Crnoj Gori. U narednih 5 godina uvešćemo Crnu Goru u Evropsku uniju, kazao Milatović. Građanska, evropska i multietnička Crna Gora ostaje moja preokupacija, moja ljubav i nešto čemu ću biti posvećen cijeli život, naveo je Đukanović. Više o tome na stranicama 2, 3 i 4. Turski državljani Binali Čamgoz i dalje ostaje u ekstradicionom pritvoru u Crnoj Gori, iako ga potražuje matična država, terete ga za Vukotićevo ubistvo, označeni kao državni neprijatelj. Mjesec i po, od kako je formirana radna grupa, nije dala rezultate na izmjenama i dopunama nacrta zakona o oduzimanju imovine stečene kriminalom, antimafija zakon i dalje na čekanju. Iz Merta ističu da pomno prate situaciju na tržištu. Analitičar Oleg Filipović smatra robne rezerve neophodne u borbi protiv inflacije. I je jedna lokalna tema. U gradskoj mjesnoj zajednici, gotovo u centru Nikšića, prisutni problemi slični onima na seoskom području, u bistričkom naselju, septičke jame i dalje u funkciji. Pa eto, imamo i par naslova koji su mimo ovih aktuelnih političkih dešavanja kada su predsjednički izbori u pitanju.
i koji svakako po svojoj snazi, jeli, i ovome svemu što se dešavalo, moraju imati primata, ali eto, imamo i teme kao što su ponovo i konstantno jedna tema koja se provlači kroz medije, to je antimafija zakon, nešto što je najavljivano još i u predizbornoj kampanji za parlamentarne izbore 2020. godine, i evo skoro 3 godine nakon toga mi i dalje tu temu imamo na, negdje na naslovnicama svakog mjeseca, nešto što smo evo 3 godine i slušamo da će svakog mjeseca biti usvojeno, ali evo izgleda da su, ne ide to tako kako je zamišljeno. Da li je tu problem sam tekst zakona, da li je tu problem snage institucija da sprovedu taj zakon, zaista ne znam, ali vidim da je ta novo formirana grupa koja je trebala da radi na tim izmjenama zakona koje su eto bile nekako u fokusu, za sada nije uradila posao koji je trebao da uradi. Mi smo imali i pitanje da li će uraditi i da li će to i dalje biti evo sada i ponovo pokrenuta tema kada je su u pitanju i sad ovi novi parlamentarni izbori. Mi smo mogli ispratiti da su iz kolege iz Mansa i gospođa Ćalo i zaista mnogo govorili o ovoj temi, bili dio radnih grupa koji se teču ove teme i da su ukazivali na probleme koji su zaista suštinski u tom zakonu i da taj tekst zakona ne prati ono što su bile obećanja samih političara kada je u pitanju oduzimanje imovine i da je to nešto što je ponovo vraćeno na radnoj grupi na ispravku. Također očekuju se i komentari Evropske komisije kada je u pitanju ovaj zakon i to je neki proces koji je potrebno da prođe, da nakon što ovdje usaglasimo tekst zakona da bude usaglašen i prihvaćen od strane Evropske komisije i da kao takav bude usvojen. Ostaje nam da vidimo u narednom periodu, što sumnjam da će se desiti prije parlamentarnih izbora, da taj zakon imamo, zakon koji smo, evo i čak i prošle godine, negdje u septembru je bilo rečeno da će on biti i usvojen do novembra, evo skoro će godinu dana i od tog posljednjeg obećanja, tako da čini mi se da nekako ovo što sam pomenuo, da između političke volje da taj zakon bude usvojen i same institucionalne snage Crne Gore kao države da iznese i ponese taj zakon, sad su negdje u raskoraku i vjerujem da uz određenu političku volju svih pojedinaca koji su uključeni u taj proces, ovaj zakon bi donio određene promjene, ali zakon u onom obimu i onom obliku kakav je obećavan, a ne u onome što smo imali prilike da pročitamo kada je bio i iznesen na uvid javnosti. Miloše, da pročitamo što u jednu temu i robne rezerve neophodne u borbi protiv inflacije. Vjerujemo da će se u narednom periodu dodatno proširiti spisak proizvoda sa sniženim cijenama i da će akcije imati multiplikativan efekat, postaći konkurenciju i samim tim uticati da inflacija bude u granicama kontrole, navode iz Ministarstva ekonomskog razvoja i turizma. Pa eto, tema robnih rezervi nekako se javila nakon ovoga svega što se desilo i agresije Rusije na Ukrajinu, prvi put u posljednje vrijeme se javile te teme o robnim rezervama i da se nakon toga zaista usred krize i ekonomskih dešavanja koje su i bili posljedica svega onoga što imamo u Ukrajini, imamo i situaciju da se te robne rezerve konstantno provlače kao jedna veoma bitna ekonomska tema. Mi smo i u Crnoj Gori imali akciju i vidjeli smo da su određeni proizvodi stavljeni pod onaj okvir da ne mogu biti skuplji i da se cijena ne može mijenjati. To je nešto što je trend i u čitavoj Evropi, gdje se veliki broj namirnica nekako ograničava na cijenu koja ne može biti promijenjena i negdje vjerujem da je to i dobro rješenje, iako nisam baš neki ekonomski analitičar, niti se razumijem previše u tu oblast, vjerujem da zaista bi na taj način i uz takve slične akcije nekako mogli da ograničimo ovu, dajde tako na kažemo, nalet poskupljenja cijena koje vidimo svakodnevno da
da se dešava i nekako, pored svih dešavanja i kriza i povećanje cijena, je nešto što utiče dodatno na sam standard i raspoloženje građana i da je zaista na čitavom našem sistemu veliki izazov da se održi taj nivo cijena donekle prihvatljiv, jer evo vidimo samo razliku od sad ili prije 2 godine da su te cijene potpuno različite i da simbolično za 50 eura ne možete kupiti sve ono što ste mogli možda kupiti prije godinu ili 2 dana i da ta vrijednost od 50 eura u prodavnici je sada potpuno drugačija i da bi vlada zaista kroz slične akcije koje su imali i u prethodnom periodu i uz neka komparativna iskustva sa Evropom i onim šta oni rade na svom tržištu mogli da primjenimo ovdje i da nekako makar za građane taj dio ekonomske krize koja nas je sve zahvatila bude lakše i da građani to lakše podnesu. Miloše, hvala vam puno što ste bili gostovi. Bilo je zadovoljstvo. Također. Hvala.